22 sata. Na graničnim prijelazima Velika Kladuša, Gradiška i Bosanska Gradiška pojačana je frekvencija putničkih vozila i to na izlazu iz Bosne i Hercegovine. Na ostalim graničnim prijelazima, kako javlja BIH, nema dužih zadržavanja. Simbolično zbog značaja za turizam, danas je obilježeno otvaranje granice između Bosne i Hercegovine i Crne Gore, odnosno Trebinja i Herceg Novog. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić. Naš cilj je da čim prije živi, da proradi ekonomija. Znamo da je i Herceg Novi naročito grad, opština koji dosta zavisi od turizma. Evo upravo i Trebinje u posljednje vrijeme dosta zavisi od turizma i ovo je dan, vjerujte, koji smo nakon ovoliko vremena jedva i dočekali. Nema potrebe da nešto dodatno u narednom periodu opet komplikujemo, pogotovo evo i Trebinju 15 dana.